Osim što je ponudio kompromisno rješenje, predsjednik SDA Bakir Izetbegović poručio je predsjedniku SNSD-a Miloradu Dodiku da njegova stranka ostaje jedan od glavnih partnera za formiranje vlasti, no da je sada na Miloradu Dodiku da učini naredni korak. Istakao je i to da će pristati na to da nema članstva u NATO bez novog konsenzusa, te da neće nikoga prisiljavati, ali da se ne može odustati od vladavine zakona i poštivanja Ustava. U nastavku poslušajmo i izjavu analitičara. Mislim da SDA nije trebala da nudi kompromisno rješenje, jer to je trebao Dodik sada da uradi SNSD, jer postoji mogućnost da se njih isključi iz ove nove vlasti i da umjesto njih u koaliciji budu SDS i PDP koji su i sada u vijeću ministara. Milorad Dodik izjavio je i to da će Republika Srpska, ukoliko prilikom formiranja vlasti na nivou Bosne i Hercegovine budu zaobiđeni njeni izborni pobjednici, odlukama Narodne skupštine Republike Srpske ponovo uspostaviti prvobitni dejtonski sistem i uređenje Bosne i Hercegovine. To znači da će prekinuti sistem indirektnog oporezivanja, ukinuti nadležnost nelegalnih i nefunkcionalnih tužilaštva i Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske, te poništiti sve nametnute odluke visokog predstavnika međunarodne zajednice. Studio.